Ovog jutra govorimo o 4 problema koja se javljaju kod svakog čovjeka, posebno kod mladog insana, i govorim o džematlijama. Dakle, ne govorimo sada o onima koji su nevjernici, o onima koji su daleko od namaza, nego o džematlijama. Problemi koji se javljaju kod njih i kako Kur'an tretira te probleme i kako pravi dijagnozu za te probleme i kako ih rješava. Prvi problem, braćo, jeste problem slijeđenja strasti. I kad kažemo strast, prvo što mlad insan pomisli jeste strast prema ženama. Ovdje govorimo o bilo kojoj vrsti strasti i požude. Strasti i prema ženama, strasti prema imetku, o strastima prema automobilima, strast o bilo čemu što čovjeka u potpunosti zaokupira. Do te mjere da uzvišeni gospodar tu strast naziva heva i kaže oni koji uzimaju ilahehu heva, znači za gospodara svoju strast. Do te mjere da tim svojim strastima daju prednost i primat čak i nad gospodarom svih svjetova. Gdje je problem tu? Problem je, braćo, u kvalitetu namaza. U 59. ajetu sure Marijam Allah uzvišeni kaže: Estaizu billah. فَخَلَفَ مِنْ بَعْدِهِمْ خَلْفٌ أَضَاعُوا الصَّلَاةَ وَاتَّبَعُوا الشَّهَوَاتِ فَسَوْفَ يَلْقَوْنَ غَيًّا. I njih naslijediše zli potomci koji su bili nemarni prema namazu, koji izgubiše namaz i postali su nemarni prema namazu. Nije imalo one skrušenosti o kojoj smo govorili prvo jutro. Kad nema skrušenosti u namazu i kad nema kvalitetnog namaza, onda strasti stupaju na snagu. Kvalitetan namaz je zatvor za strasti. Kada nema kvaliteta u namazu, taj kavez se oslobađa i strasti izlaze. Ada'u salata wa taba'u šehvat, i kaže bio im je nekvalitetan namaz i počeli su da slijede strasti. Dakle, ako imaš viška strasti prema bilo čemu, prema bilo kome, dobro obrati pažnju o kvalitetu svog namaza. I tu je lijek. Tu je lijek. Dalje, drugi problem koji se javlja. Drugi problem jeste da je čovjek pati od nepristojnosti i pati od toga da je nesrećan. Gdje je problem? Allah tretira taj problem i apsolvira u 32. ajetu iste ove sure, gdje kaže: Estaizu billah wa barran bi walidati wa lam yaj'alni jabbaran shaqiyya. I da budem dobar prema svojoj majci. A kad sam dobar prema svojoj majci, Allah dželešanuhu me neće učiniti da budem nepristojan i nesrećan. Šta je lijek? Da poboljšamo odnos prema svom roditelju, posebno prema svojoj majci, bila ona živa ili da je merhuma. Ako je živa, što više da joj hizmet činimo. Što više da iskazujemo ljubav prema njoj. Ako je preselila, ima i tu načina. Da činimo dovu za nju, da činimo istigfar za nju, da podijelimo sadaku za nju. Ako nije obavila hadž, da obavimo hadž za nju. To su sve načini kako da se odužimo. Dakle, kada god osjetimo nepristojnost u svom ponašanju, da ne možemo svoje ponašanje da kontrolišemo, onda treba da
obratiš pažnju kakav je tvoj odnos prema roditeljima, posebno prema majci. Treći problem koji Kur'an spominje jeste problem teškog života. Radiš, trudiš se, mučiš se. Međutim, nema beričeta. Nema beričeta. Tapkaš u mjestu. I ne samo da tapkaš u mjestu, nego se i vraća nazad. Znači, teškim životom živiš. Zbog čega je to tako? Kaže, preispitaj svoj odnos prema Kur'anu. Gdje se spominje 124. ajet sure Taha. Estaizu billah. وَمَنْ أَعْرَضَ عَنْ ذِكْرِي فَإِنَّ لَهُ مَعِيشَةً ضَنْكًا. Ko okrene glavu od moje knjige, od Kur'ana, ko se ne druži sa mojim zikrom, Kur'anom, ovdje je Kur'an spomenut kao zikr, ko se ne druži s mojom knjigom, ko ne iščitava moju knjigu, ko ne sluša moju knjigu, ko ne postupa po mojoj knjizi, daću mu, Allah garantuje, daću mu da živi teškim životom, daću mu da ne može da prosperira, daću mu da uvijek ima tegobe i iskušenja. Dakle, ako konstantno imamo težak život, mučan život, život bez beričeta, vrati svoj odnos i analiziraj svoj odnos prema Kur'an Kerim. Da li ga redovno čitaš, da li se redovno družiš sa njim, da li ga redovno slušaš, da li iščitavaš ako ne znaš arapski tekst, makar prijevod značenja i koliko praktikuješ Kur'an. I četvrti problem koji se najviše javlja kod omladine jeste problem vesvese i nerazumijevanja vjere. Nerazumijevanja vjere. I to se često dešava. Javljaju se vesvese, javlja se sumnja po mnogim pitanjima i javlja se nerazumijevanje vjere. Kada se ovo javi, treba da analiziramo koliko mi ono što slušamo na vazovima, ono što čujemo na dersovima, koliko mi zapravo to razumijemo i u praksu sprovodimo. Allah reče u suri An-Nisa u 66. ajetu: وَلَوْ أَنَّهُمْ فَعَلُوا مَا يُوعَظُونَ بِهِ لَكَانَ خَيْرًا لَهُمْ وَأَشَدَّ تَثْبِيتًا. A da oni rade po onome što čuju od vazova, od dersova, لَكَانَ خَيْرًا لَهُمْ, bilo bi im mnogo bolje, وَأَشَدَّ تَثْبِيتًا, i mnogo čvršće za njihovu vjeru. Dakle, direktno nas Allah upućuje da ono što čujemo na predavanjima, na dersovima, od savjeta, da to sprovodimo. Da to sprovodimo. To su ova 4 problema. Šta uzrokuje te probleme i koji je način da ih liječimo. Apropo ovoj priči, navodimo i jednu zanimljivu predaju kada je došao Beduin i upitao Hazreti Aliju 4 pitanja i kaže mu: reci mi, halifo pravovjernih, šta nam je to obaveza, a šta je još obaveznije od toga? Pa mu kaže Hazreti Alija: obaveza nam je da činimo teubu, da redovno činimo teubu. Ali još obaveznije od teube jeste da se klonimo grijeha. Dobro, šta nam je to što je teško čovjeku, a šta je još teže od toga? Kaže, težak je sabur, strpljenje. Teško je biti strpljiv i na iskušenjima, i u ibadetu, i kloniti se harama i tako dalje. Dakle, teško je saburati. Teško je saburati. Jer, rekli smo na jednom od predavanja, innama yuwaffa as-sabiruna ajrahum bighayri hisab. Doista strpljivi će imati kod gospodara neizmjernu nagradu, bez polaganja računa. Ali šta je još teže od toga? Teže je od toga kada izgubiš dobro djelo. Kada dozvoliš sebi da izgubiš dobro djelo. Obaviš namaz i što završiš sa namazom,
ti ogovoriš nekoga, potvoriš nekoga, gubiš to. Udjeliš sadaku, ti prigovaraš tome kome si podijelio sadaku. La tubtilu sadaqatikum bil manni wal adha. Nemojte upropaštavati vaše sadake prigovorom i ponižavanjem, ni podištavanjem. I tako je sa svakim ibadetom. Dakle, teško je saburati, ali još teže je kada ti saburaš na ibadetu, a odmah nakon toga izgubiš tu nagradu i taj sevap. Šta je, kaže, čudno, a šta je još čudnije? Čudna je, kaže, prevrtljivost vremena. Čas je vrijeme za nas, čas protiv nas. Međutim, još čudnije je nemar čovjekov. Nemar. Gaflet u kojem čovjek živi. I četvrto pitanje kaže šta je blizu, a šta je još bliže? Kaže, blizu je svaka nada čovjekova. Čovjek svemu onome što se nada, to on osjeća da je blizu. Međutim, još bliže od toga mu je smrt. I ono što se trebamo, braćo i cijene sestre, čuvati, posebno čuvati. I što je uzrok na koncu svih ovih problema i što je uzrok prvog prkosa prema uzvišenom gospodaru jeste oholost. Oholost je posebna tema, posebna priča, ali ću samo navesti jedan vjerodostojan hadis koji bilježe Tirmizi Ahmed, gdje je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem rekao, kaže, ohole, nepristupačne, one koji se i u vjeri ohole, Allah će proživjeti veličine sjemenki na sudnjem danu. Pa će ih ljudi gaziti i bit će svi veći od njih. Doživjet će veliko poniženje. A onda će ih Allah smjestiti u zatvor džehennemski koji se naziva Bulus. Zapamtite ovo ime. Bulus je džehennemski zatvor koji je pripremljen samo za ohole. Samo za oholnike. Šta će oni tu da rade? Kaže, oni će se tu hraniti i pojiti od gnoja i sukrvice i od onoga što se topi od džehennemlija. Veliko poniženje. Veliko poniženje. Zato se čuvaj da ne upropaštavaš svoje ibadete sa ohološću. Bio je ohol i Finhas, to je jedan Jevrej, dobar poznavac Tevrata. Navodimo često ove Jevreje koji su dobro poznavali Tevrat. Jedan od tih je bio ovaj. I on u dijalogu sa Ebu Bekrom pred ljudima kaže, kako ću ja obožavati tog vašeg gospodara kad je on siroma? Neuzubillah. On je siroma. Pa on u toj vašoj knjizi koju je objavio, on potvrđuje da je siroma. Jer on traži zajam od vas. Pa zar nije rekao men zellezi yuqridu Allaha qardan hasana? Ko će Allahu da da lijep zajam? Pa on traži zajam. On nema, nego treba vi da mu pozajmljujete. Ebu Bekr se tako naljutio, onako miran, staložen. Međutim, kada je vjera u pitanju, ljubomora prema Allahovoj vjeri i ponižavanje vrijednosti, ponižavanje gospodara, kaže, tako je jako udario ovog Jevreja da ga je krv oblila. I on je otišao odmah kod poslanika sallallahu alejhi ve sellem da se požali. I kaže, udario me je Ebu Bekr. Hoću, kaže, odmazdu. Zbog čega? Ebu Bekr pojašnjava. Ovaj negira. Kaže, nisam ja to rekao. Nisam ja rekao da je Bog siroma. I onda Allah tada objavljuje 181. ajet sure Ali Imran, gdje kaže لَقَدْ سَمِعَ اللَّهُ قَوْلَ الَّذِينَ قَالُوا إِنَّ اللَّهَ فَقِيرٌ وَنَحْنُ أَغْنِيَا. Allah je čuo riječi nevjernika koji kažu Allah je siroma, mi smo bogati. سَنَكْتُبُ مَا قَالُوا. Mi ćemo zapisati to što kažu.
وَقَتْلَهُمُ الْأَنْبِيَاءَ بِغَيْرِ حَقٍّ. I ono što su ubijali vjerovjesnike bespravno. I njih čeka džehennemska patnja. A za Ebu Bekra je objavljen 186. ajet iste sure. لَتُبْلَوُنَّ فِي أَمْوَالِكُمْ وَأَنْفُسِكُمْ. Vi ćete biti iskušavani s vašim imecima i vašim životima. وَلَتَسْمَعُنَّ مِنَ الَّذِينَ أُوتُوا الْكِتَابَ مِنْ قَبْلِكُمْ وَمِنَ الَّذِينَ أَشْرَكُوا أَذًا كَثِيرًا. I slušat ćete, doživljavat ćete vi mnogo ezijetluka, mnogo vrijeđanja od ehlul kitabija, jevreja i kršćana i od mušrika. I ovaj ajet je objavljen povodom Ebu Bekra. I završavamo sa jednom predajom koja potvrđuje sve ovo, a to je da ne smijemo biti gordi, oholi, nepristupačni, da ne smijemo ni poništavati, ponižavati vjernike. Zaid ibn Thabit je ashab kojeg je postavio Omer ibn Khattab da bude namjesnik u jednom mjestu. Nakon nekog vremena dođoše ljudi da se požale, kaže nije nam on dobar imam. Nije nam dobar imam. Zbog čega? Pita Omer ibn Khattab. Kaže, uzeo je sebi slobodan dan. Ne može slobodan dan. Ne smije imam da ima slobodan dan. Treba svaki dan da nam je ovdje. Drugo, kaže, nije skrušen u namazu. Treće, kaže, mnogo plače. Dakle, nisu razgovarali sa čovjekom. Nisu sjeli da porazgovaraju. Bili su oholi. I direktno kod Omera, nadajući se da će ga on odmah smijeniti, odmah poniziti i tako dalje. I sada Omer, naravno, pravda je tu, on je El Faruk, pita Zaid ibn Thabit, zbog čega, šta je u pitanju? Kaže, o halifo pravovjerni, ja imam samo jednu odjeću. Samo jednu odjeću. I jednom u heftu moram da operem tu odjeću. I taj dan sjedim u svojoj kući i čekam da se osuši. Kaže, skrušenost, neskrušenost u namazu, ja klanjam kako je klanjao Muhammed sallallahu alejhi ve sellem. Kako ti predvodiš. Na prvom rekiatu trudim se da učim malo duže, na drugom kraće i to je ono što sam vidio od vas. A plačem jer svaki put kad se sjetim svog brata Abdullaha, kojeg su, kaže, mušrici ubijali i čupali mu meso i čupali mu oči, vadili mu oči, kaže, ja moram da zaplačem. I onda Omer ibn Khattab presudio u njegovu korist. Molim uzvišenog Gospodara da ove riječi budu od koristi i meni i vama. Molim njega uzvišenog da nas sačuva oholosti i sačuva svih negativnih osobina.